Potpuno automatski stroj za zatvaranje limenki za piće posebno je prikladan za korištenje tekućine za brtvljenje, lako se čisti, a oprema je vodotporna. Servo kontrola cijelog stroja čini da oprema radi sigurnije, stabilnije i pametnije. Tijelo limenke se ne rotira tijekom procesa zatvaranja, što je sigurnije i posebno je prikladno za lomljive i tekuće proizvode. Idealna je oprema za pakiranje hrane, pića, medicinskih pića, kemijske industrije itd.